Zahvaljivam se gospodinu Karlu Letajevu cijeloga srca da mi je moga muža voljenoga vratio nazad, spasio mi je moj brak, kao i moju obitelj. Bez vaše pomoći to nikada ne bi bio slučaj, jer smo u veoma zaista teškoj situaciji bili koju ste vi se rešili i omogućili nam ovaj lijep život skupa zajedno koji sada vodimo. Vi ste zaista ispunili vaše obećanje i ja vam kažem hvala od cijelog srca.